Novi Pazar, osim gastronomije, ćevapa i mantije, ima izuzetno raznoliku turističku ponudu, kao što su spomenici iz islamskog perioda, iz perioda Nemanjića, banje, planine, sjajnu trgovinu, a ono što je najvažnije, ovaj grad ima dobre ljude. Tokom letnje sezone Novi Pazar je okupio brojne goste iz raznih krajeva. Preko 50% povećanje broja dolazaka gostiju u odnosu na isti period prošle godine, znači od januara do septembra, a imamo neki 40% povećanje broja noćenja. Uglavnom su nam dolazile organizovane grupe gostiju iz regije, najviše iz Bosne, tako i iz centralne Srbije. Hoteli su bili puni, tražilo se mesto više, što je dokaz da turistička organizacija i grad Novi Pazar u pogledu turizma postaju jako ovako interesantni. I očekujemo još veći broj dolazaka. Turistička organizacija radi na promociji grada i turističke ponude. Predstoji nam Novosadski sajam turizma koji će se realizati u periodu od 17. do 19. decembra. Iz turističke organizacije kažu da je pored letnje sezone, koja je uspešno završena, u toku su i pripreme za zimsku turističku sezonu. Golija nam je tu u ekspanziji, postoje objekti koji već godinama radi, očekujemo godine da će primiti jako veliki broj gostiju, također tu i privatni smeštaj, a da ne zaboravimo, ne zaboravimo da te City Break ture u Novom Pazaru, znači veliki broj hotela pruža te usluge, tako da će biti kontinuitet sigurno u zimskoj sezoni dolazaka gostiju u Novi Pazar. Svi oni koji jednom dođu u Novi Pazar ponovo mu se vrate, jer ih gostoprimstvo domaćina iz ovog grada ne ostavlja ravnodušnim. Za A1, Ajša Alić. Sa vama 13 godina. Porta Porta. Sigurnosna i sobna vrata vrhunskog kvaliteta i modernog dizajna. Ponuda obuhvata širok asortiman sigurnosnih i sobnih vrata izrađenih po vašoj meri. Prodaja vrata uz ekspresnu isporuku, stručnu ugradnju i garanciju. Nalazimo se na uglu Omladinske ulice i ulice 12. Srpske brigade u Novom Pazaru.